Očekuje se da će maršom mira oko 5000 učesnika iz cijelog svijeta odati počast bošnjačkim žrtvama genocida u Srebrenici, koje su ubijene u julu 1995. godine. Do sada je prijavljeno oko 1500 osoba, ali i ultramaratonci iz Vukovara, motociklisti iz Sarajeva, marš mira iz Džepe. Imamo prijavljen ultramaraton iz Bihaća, oko 20 maratonaca iz atletskog kluba Bihać. Imamo biciklistički maraton na pravcu Bihać, Potočar. Da se ne zaborave ti ljudi koji su stradali tamo po Drinju, koji su šehidi, koji su ostali tamo po šumama, da se sjetimo tih žrtava. Spremni su i volonteri koji svake godine uz pomoć humanih građana i pojedinih tuzlanskih privrednika obezbjeđuju hranu i piće učesnicima. To nije samo onaj podjela hrani, to je povezivanje sa ljudima, priča onome što se dogodilo, a sve u cilju, jel, da se takve stvari više ne ponave, ali isto tako da polako krenemo gledati u budućnost. Učesnici će 11. jula prisustvovati dženazi i ukopu identificiranih žrtava genocida. Kako je za BHRT potvrđeno iz Instituta za traženje nestalih, spremni su posmrtni ostaci 49 žrtava, a broj još nije konačan. Komemoracija će ovog puta biti bez ograničenja zbog pandemije. Imamo da smo vratili ponovo prevoz iz ovih kantona, Sarajevskog, Tuzlanskog, Dobrovoljsko-zajedničkog kantona, autobusa, negdje kapacitet od 70% odnosno na prethodne godine. Za Potočare će iz spomenutih kantona biti organizirano 150 autobusa i očekuje se mnogo više prisutnih osoba u odnosu na prethodne dvije godine.